Austrijski šef diplomatije Sebastian Kurz zabrinut je sve većim uticajem Turske i Saudijske Arabije na Balkanu. Za njemačku štampu čak je izjavio da u Sarajevu ženama plaćaju da pokrivene izlaze na ulicu. Islamska zajednica to je demantovala. I ranije je austrijski šef diplomatije upozoravao Evropsku uniju da ne smije da ćuti dok se Turska i Saudijska Arabija šire Balkanom. Kurz vidi radikalizaciju u nošenju burki ili nikaba na ulicama glavnih gradova BiH i Albanije. U Sarajevu ili Prištini se, na primjer, ženama plaća da potpuno zabranjene izlaze na ulicu kako bi promijenile sliku u gradu. To se ne smije bez djelovanja gledati. Reagovali su u Islamskoj zajednici BiH. Izjava austrijskog ministra inostranih poslova je, kažu, neprimjerena. Islamska zajednica u BiH nema saznanja da bilo ko plaća muslimankama u BiH da se oblače na određeni način i stoji na stanovištu da svako ima pravo, pa i muslimanke, da se oblači na način koji želi. Kurz je rekao da bi trebalo ubrzati evropski put zemalja Zapadnog Balkana kako bi se Turska i druge sile držale pod kontrolom. Analitičari smatraju da izjave austrijskog šefa diplomatije treba posmatrati kroz prizmu ovogodišnjih parlamentarnih izbora u Austriji, a da ni za BiH ni ostale zemlje Zapadnog Balkana neće biti značajnih prečica na putu u Evropsku uniju. Iz prostog razloga što bi to predstavljalo previše veliki šok i ne znam ni kako bi se na kraju krajeva tehnički izvelo da države koje nisu, barem u određenim segmentima, dosegli one kriterije koji su nužni da bi se bezbolno uključili na sve ono što Evropska unija danas jeste, ne znam na koji način se to tehnički izvelo. Evropska unija ima mnogo unutrašnjih problema, upozoravaju analitičari. Slijede izbori u Njemačkoj i Austriji. Nije poznate epilog Brexita. Kada u EU dobiju odgovore na svoje probleme, tek tada je moguć značajan iskorak zemalja Zapadnog Balkana na putu ka Evropskoj uniji.